Kuramest nam može poslužiti ne samo za iscrtavanje fasada, već i za digitalizaciju skeniranih tlocrta. Prebacimo se u način crtanja tlocrta te odaberemo naredbu za crtanje zida. Od već predefiniranih vrijednosti možemo izabrati visinu i debljinu zida. Te jednostavnim klikom nacrtati komadić. Vidimo da naš zid skače za predefinirane debljine. Nije potrebno iscrtavati sve, budući da postoji i funkcija spajanja zidova. Na taj način, jednostavnim klikom na dva zida, oni bivaju produženi i spojeni. Sada, kada smo ucrtali zidove, možemo ucrtati i otvore u njima. Prozore, vrata, niše itd. Odabiremo ikonu za crtanje prozora, odredimo visinu parapeta i visinu samog prozora. Funkcije snapa, odnosno hvatanja, omogućavaju nam lakši odabir. Možemo prozore iscrtavati jedan po jedan ili možemo koristiti funkciju kopiranja. Odaberemo maločas nacrtani prozor te naredbom za kopiranje premjestimo ga novi na željeno mjesto. Crtanje vrata odvija se na identičan način. Odaberemo naredbu za crtanje vrata, pročitamo kotu za visinu tih vrata, odaberemo i visinu praga ukoliko ga imamo. Ukoliko uključimo šrafuru, vidimo u drugoj grafici prikazano nacrtano. Nakon što smo nacrtali željeno, možemo provjeriti analizu gdje da kako imamo popisano svaki nacrtani element sa svim njegovim informacijama. Kao i ranije, analiza može biti eksportirana direktno u Word ili u Excel. Jednako tako možemo upotrijebiti i CAD export za prebacivanje u neki od CAD programa. Odabirem AutoCAD i pokrećem prijenos. Dobili smo ne samo 2D tlocrt, već i 3D model